i evo pristupit ćemo sa sopstvenim sredstvima, sredstvima autonomne pokrajine Vojvodine, izgradnji jedne veoma moderne škole na satelitu u dvorištu škole Miloš Crnjanski će započeti izgradnja nove škole, pošto za to postoje uslovi i urbanistički, i tehnički, i finansijski, a to se nalazi u predlogu budžeta, o kojima će poslanici diskutovati 22. Taj projekat predviđa kada se napravi nova škola, da se postojeća škola sruši i da taj posao bude završen u naredne dve godine. Gradonačelnik je pomenuo da ćemo zajednički finansirati jednu veoma modernu školsku salu u kompleksu gimnazije Laza Kostić na Telepu. Pričali smo i o almaškom kraju, očekujemo ugovor u našim rukama, u rukama svih Novosađana u narednih nekoliko dana praktično.